Za one koji možda to već ne znaju, evo jedne zanimljive informacije. Postoji bolest kod pasa koja se zove ni manje ni više nego mačija kuga. Najbolje od svega je to što ova bolest nema nikakve veze sa mačkama, niti od nje oboljevaju, niti je prenose. Dakle, to je bolest prisutna kod pasa i zvanično ime joj je parvoviroza. Najugroženija kategorija su štenci koji su rođeni od majke koja nije adekvatno vakcinisana. Njihov imunni status je najslabiji između 7 i 9 nedelja starosti, kada praktično treba da se uradi i prva vakcinacija. Ugrožavanje jedinke sa strane lošeg imunog sistema obično biva i sa crevnim parazitima, sa različitim kokcidijama, sa đardijom i ponekad i sa koronavirusom koji je sličan mačjoj kugi, daje simptome. Parvoviroza može da se javi u dva oblika. Prvi, perakutni, je karakterističan po tome što štene brzo i iznenada ugine. Obično se radi o problemima u cirkulatornom sistemu i srcu i, nažalost, ni vlasnici, a ni veterinari nemaju gotovo nikakve šanse da pomognu ljubimcu. Što se tiče drugog oblika, koji je češće poznat kod nas kao proliv štenadi ili proliv legla, je oblik koji je donekle lečiv. Najčešći simptom je proliv, i to krvavi proliv sa vrlo specifičnim mirisom. Obično počinje prvo sa povraćanjem, nastavlja se povraćanje i proliv i završava se sa prolivom. Osnovna stvar ove bolesti je, da se razume najlakše, jeste praktično rečeno ljušćenje sluzokože digestivnog trakta i odatle krvarenje. Kad se nadoknadi oljušćena sluzokoža kod štenadi u crevima, dolazi i kreće oporavak. Kako bi se uspešno borili protiv ove bolesti, treba redovno sprovoditi sve preventivne mere. Borba počinje mnogo pre samog rođenja štenaca i podrazumeva redovno čišćenje od ekto- i endoparazita i vakcinisanje same majke. Treba znati da će štenci po rođenju biti gotovo 6 nedelja zaštićeni od mnogih bolesti upravo antitelima koje nose od majke, tako da zaštita majke predstavlja i zaštitu potomstva. U tom vremenskom periodu na adekvatan način treba štence očistiti od crevnih parazita da bi njihov imunni sistem bio što jači i sa 6 do 8 nedelja starosti bi trebalo da se prvi put vakcinišu protiv ovih bolesti. Naravno, vakcina treba da se uradi i revakcinacija i ponekad i treća vakcina, zavisno od imunog statusa majke i štenadi. I vakcina je nešto što može da vam donekle, praktično, ne 100%, ali makar 99% da garantuje da će vaša životinja preživeti bilo kakav kontakt sa ovim virusom. Iako je najveći broj obolelih od ove opake bolesti u populaciji mladih životinja, treba znati da su ljubimci svih uzrasnih kategorija takođe ugroženi ukoliko nisu propisno zaštićeni. Kako se radi o virusu, zaštita je jednostavna. Redovna godišnja vakcinacija tokom celog života obezbedit će adekvatnu zaštitu od ove veoma zarazne bolesti koja u visokom procentu ima fatalan kraj.